Ervina Halilović jedna je od 9 doktora nauka danas promovisanih na Univerzitetu u Tuzli. Zvanje doktora nauka stekla je iz oblasti pravnih nauka. U sticanje zvanja, kako ističe, uložila je dosta truda, rada i vremena, u čemu joj je mnogo pomogla podrška porodice, ali i mentora. Svoju budućnost Ervina vidi u Bosni i Hercegovini, gdje planira i dalje raditi na svom profesionalnom usavršavanju. Izuzetno mi je zadovoljstvo da sam okončala treći ciklus na Pravnom fakultetu Univerziteta u Tuzli, naravno i kao student prvog i drugog ciklusa, i da ću naravno to svoje znanje koje sam stekla na trećem ciklusu prenijeti i na studente, s obzirom evo da sam uposlenik Pravnog fakulteta Univerziteta u Tuzli, i naravno da ću nastojati dalje da se usavršavam na tom području prava koje sam ja odabrala, odnosno na kojem sam doktorirala. I doktorantica Maja Brkić svoj dalji profesionalni put vidi u akademskom usavršavanju. Put svakako nije bio lagan, mnogo je ulaganja potrebno, prije svega odricanja i porodice, a i samog kandidata koji je na ovom putu. Osjećaj je zaista jedinstven i mogu reći da sam ponosna što sam danas dospjela među ovako važne ljude koji su također uložili dosta u sebe. Svečanu promociju doktora nauka otvorila je rektorica Univerziteta u Tuzli Ermina Hadžigrahić, te istakla da je zvanje doktoranta jedan od najznačajnijih uspjeha u naučnom usavršavanju. Oni se pridružuju danas jednoj velikoj zajednici doktoranata Univerziteta u Tuzli, i na neki način i ovo je dio obilježavanja 45 godina Univerziteta, rada i postojanja Univerziteta u Tuzli. U ovim izazovnim vremenima ovo je jedan nekako i dodatni motiv da nastavimo raditi dalje, i nadamo se da će naši doktori nauka stvarati neke nove vrijednosti u budućnosti, da će biti i dio naše akademske zajednice i da će u budućnosti oni biti ti koji će stati na ovom mjestu i promovirati doktore nauka. Ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona Elvis Baraković istakao je da uspjeh danas svečano promoviranih doktora nauka nije samo njihov, već predstavlja uspjeh za njihove porodice, Univerzitet u Tuzli, ali i cijelu zajednicu. Oni su još jedan put pokazali zaista da Univerzitet u Tuzli predstavlja instituciju od posebnog kantonalnog značaja. Vlada Tuzlanskog kantona je već započela procese u afirmaciji razvoja visokog obrazovanja i nauke, i predano ćemo nastaviti u budućnosti da radimo posebno na afirmaciji nauke i posebno na afirmaciji mladih naučnika, jer smatramo da su upravo ti ljudi osnova na kojima trebamo nastaviti razvoj našeg kantona i naše države. U posljednjih 45 godina naučnoj zajednici Univerzitet u Tuzli dao je 900 doktora nauka.